Projekat politika razvoja klastera u jugoistočnoj Evropi nova je šansa za one koji se bave biznisom kod nas da se bolje pozicioniraju na globalnom, svetskom, a pre svega evropskom tržištu. Reč je o projektu koji doprinosi unapređivanju privrednog ambijenta u Srbiji i razvoju konkurentnosti po principu razvoja klastera, a vrednost projekta iznosi 5 miliona evra. Partneri Srbije su Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova sa budžetom od 127.300 evra i Univerzitet u Novom Sadu sa budžetom od 180.000 evra. U projekat je uključeno 11 zemalja i 27 regija. Republiku Srbiju u ovom evropskom projektu predstavljaće autonomna pokrajina Vojvodina u okviru procesa koji se tiče povezivanja preduzeća u klastere, što će omogućiti i skladniji regionalni razvoj privrede, te na jedinstven način štititi privredu, delatnost u okviru srodne ili različite privredne grane. Suština ovog dokumenta je da nema unapređenja privrede u Srbiji i Vojvodini ako hoćete da gledamo i strogo lokalno ni u Inđiji, ukoliko ne promenimo strateški način razmišljanja, svest i radne navike. Udruživanje preduzeća je jedan od strateških pravaca koji može biti prioritet privrednog unapređivanja. Razlog zbog kojeg su klasteri viđeni kao jedan od glavnih strateških pravaca za dalji privredni napredak u zemlji jeste što jedino organizovano udruživanje naših privrednika može da dovede do konkurentnosti naše privrede na širem tržištu. Udruživanje preduzeća je uslov koji treba da ispunimo kako bi odgovorili na složene zahteve tržišta Evropske unije kojem smo sve bliži, kao i Rusije, Belorusije i Kazahstana, gde jedini u Evropi imamo povlašćeni pristup. Također, edukacije radi predstavljanja tehničkih i drugih poslovnih standarda i sticanje sertifikata također je prioritet i zanimljivo je da nijedan naš proizvođač nema dovoljne količine robe da bi bio konkurentan na velikim tržištima. Stoga je organizovani nastup neophodan jer obezbeđuje potrebnu količinu robe što ujedno smanjuje troškove izvoza putem zajedničkog nastupa, a sve ukupno je sredstvo stimulacije ekonomskog rasta. Resorni pokrajinski sekretarijat već 7 godina vodi politiku u smeru podsticaja razvoja klastera u Vojvodini. Činjenica je da u našoj pokrajini postoji čak 20 klastera u oblasti metalske industrije, IT sektora, turističke delatnosti i proizvodnje vina. Posticanje razvoja novih klastera kao i da u Vojvodini do 2014. godine sve privredne delatnosti budu povezane u klastere predstavlja strateški cilj. Ovakav pristup je prepoznat na međunarodnom nivou i vlada Vojvodine zajedno sa Univerzitetom u Novom Sadu partner na ovom projektu. Klasteri su aktuelna tema u celoj Evropi, koja u svojim dokumentima klastere definiše kao značajne alate i mehanizme razvoja privrede. Naš prvi zadatak je razvoj privrede koji nas dalje vodi ka unapređenju drugih segmenata, što treba da obezbedi i druge finansijske boljitke i nove vrednosti. Klasteri su upravo ti mehanizmi koji stimulišu razvoj ukupnog ekonomskog ambijenta. Kroz klastere stvara se okruženje u kojima mala i srednja preduzeća mogu da se razviju, što je i glavni cilj, a takvi preduzeća je najviše. Nama najbliži je klaster metalaca Vojvodine. Članice ovog klastera zapošljavaju preko 6.500 radnika i ostvaruju preko 300 miliona evra prihoda i preko 80 miliona evra izvoza. U ovom trenutku ovaj klaster ima 115 članova, a među njima i 6 iz Indije. Oni su prepoznali vrednost ovakvog načina udruživanja, a valja očekivati da to učine i druga mala i srednja preduzeća sa teritorije indijske opštine, naravno svako u svojoj oblasti.